Vaterpolisti Valesa plasirali su se u među šest najboljih ekipa u srpskom šampionatu, pošto su u doigravanju i drugi put savladali Nova Beogradske Vukove rezultatom 12-11, po četvrtinama 2-0-2-4 i 1-4-7-3. Nakon trijufa u prvom susretu u prestonici Poleni Miloša Sakoveća su na svom bazenu overili plasman u Lene Eurocoup, a u posljednji zvaničnim susretima ove sezone igraće protiv našeg najtrofejnije kluba Beogradskog Partizana. U meču u kojem je protivnik nakon dva gola minusa na startu stigao do i vođstva, činilo se da će se za plasman u narednu rundu igrati majstorica. Međutim, furioznom igrom u posljednjih 7 minuta, koje su najprije stigli do poravnanja 8-8, a nakon toga i preokreta, valjaci su došli do pobjede koja je zaokružila sjajnu sezonu, u kojoj su izborili plasman u regionalnu ligu. U davnoćem sastavu Radanovića postigao 4, dok su Kasum i Baucalo suzet okončali sa po dva pogotka. Iako neće imati rezultatski značaj posljednji mečevi sa Partizana, na neki način su nagrada za vajace koje polako kreću i sa pripremama za novu sezonu. Na posljednjem meču treba istaći da su imali podršku košakaško reprezentativce NBA Jasa Miami Hita Nikola Jovića, koji je stigao u naš grad da podrži druga Veljka Krstića i prostavio novi triumfalisa u srpskom prvenstvu.